Ko je sa nama? Sa nama je u tik predizbornom magazinu. Poslednjoj šansi da utičemo na glasače da odaberu pravu stranu. Angažovano, ko i potpredsjednik vlade Petar Ivanović, što po 2-3 česme dnevno širom crnogorskih sela i gradova otvara ovih dana. Na istom smo poslu oni mi. Sjećate se Rama poljoprivrednika, čovjeka sa kojim smo čitavi serijal emisija imali prije pola godine. Pričajući o dugu od 1732 eura, znate već i tu cifru svi koju mu ne plaćaju za predato mlijeko. Zove me telefonom, poprilično kasno uveče i privremeno veli, otkazuje saradnju sa nama. Bi mi nejasno što? Ama, nije nego, haj tako da vam skrati. Skrati tako našu i Ramovu priču i potpredsjednik vlade Ivanović u slučaju istovjetnog duga za predato mlijeko, ne za Rama, nego za 350 Nikšićana. Dug privatne firme poljoprivrednicima koji su klicali, svi smo mi Ramo, platila vlada. Ono što nikako nije moglo po zakonu godinama, može eto pred izbore. Zahvaljujući Ramovom, a nikada izglasanom lex specialisu za koji se borio u najkraćem parola, svi smo mi Ramo poljoprivrednik, čovjek što priča o nepravdi isto kako jeste, a zašuti pred izbore, ideal je vladanja koji želi da postigne DPS. Evo i kako. Visoko u Bihoru selo je Zminac u Bjelopoljskoj opštini. Vazda bezvodno selo je bilo, ali slogom ljudi što ovdje žive u 50-ak kuća, što se u predizborno vrijeme obično stotinjkom glasova broji, pošli bijahu 2008. da iz dalekih Šipovica vodu dovedu. Podvig je probiti kanal kroz šumu gustu preko 7 km dug, ali voda je život, probiše ga. O političku volju, međutim, prije više od 8 godina zape im crijevo, a i nama intervju sa Zmičanima, što ga više puta pokušava smo napraviti. Eh, politika, politika, prije mi do intervjua nego Zmičani do vode. Polazio i prije 8 godina, sama pričao. I prije 4 godine s vama pričao. I svaki put u zadnjem momentu mi ljudi nekako otkažu. Dok je Tarzan Milošević bio na čelo opštine, znači nama je nešto cvetalo ovdje. Kako je on otišao... Čim ste ga zalijevali? Ništa. Mi nismo ga zalijevali, nego je on cveto, cvetala je... Cvetalo je bez vode? Mislim da je čovjek razumio ovo područje. U svaku kuću bi on zavirio ovdje. Mislim da je on razumio ovo područje. Ovo je bio razuman čovjek, da je bio ažuran čovjek da nešto od sela stvori. Jeste li ikad u životu nešto teže radili fizički nego kad ste kopali vodovod od Šipovica do Zmina? Nikad više. Kao što je što bilo. I konja sam tu propastio. Konj crko od muke? Crko je konj od muke. Od Vučenja preko tija planina. Šta je bilo tija žila i toga? I 7 kilometara. Veruješ ti da ovo, ja nemam s čim da se okupam. I šta će mene NATO i šta će mene Evropa kad ja nemam s kim da se okupam? E sad ćeš vidjeti kad će vidio djela. Sam već i vidio sam već i odakle nosite čo... 12 ispod... godina sam, evo neću poletku, 12 godina sam u DPS. Ništa. Znači, odakle nosimo, ništa. Odakle nosimo. Koji vi ste u DPS? Jes. Ja sam bio šef izbornog štaba DPS-a ovdje. Koliko ovo, godina? 15 samo, godina. Samo ćemo cigare da isključimo. Da isključimo. Pošto je ovo pravna država, u pravnoj državi pred kamerama. Jeste. Nema cigara ovo. Poštujemo zakone i obećanja. Da je pravna država, Sadikoviću, ovo je u ime naroda pisano. Molim kamera da okrene samo ovom. Ovo je upravni sud iz naše države Crne Gore donio ovo rešenje. Nisam ga ja pisao, nego njihovi pravnici. U ime naroda. Godina 2008. proljeće. Jeste. Godina izborna. Jeste. Sve je završeno. Jeste. Vi dobijate vodu. Je li tako? Jeste. Tako je bilo. Nema tako šta, treba tako samo je da se prikopča ovdje na brdo. Da se napravi kaptaž. Ništa više.
Ništa više. Je li tako? Znači, tako je bilo. I predsjednik Ražijskog odbora. Iđe za pevoda. Sad se i mi pitamo gdje je zapelo. Da li je interes predsjednika opštine ili interes te lokalne samouprave da ovo selo omalovati. A pomozite mi fizički, Vernulijeva jednačina kaže od Šipovica mora doći do ovdje. To je jedna jednostavna fizička računica. Da. Mora doći do ovdje. Da. Če je zapelo, neđe mora da je zapelo, neđe mora da je čepo. Pa mi smo kontrolisali prijem, mi smo isto to mislili sad i koji je to zapelo negdje po šumama po, i gorama, pošto smo ova, tuda radili. Da nije zapelo negdje, da nije neka, neđe začepljeno. Pa smo išli pa smo kopali 2-3 godine poslije toga da vidimo gdje je zapelo ta voda. Fizički je prokrkalo. Ali, fizički... Pravno je prokrkalo. Pravno prokrkalo. E, samo nije... Zapelo je... Čini mi se da naša lokalna samouprava nema vodu. Ti ovdje, koliko ja znam, evo vi ćete mi pomoći. Apet politike. A hajde, moram. Ovdje glasaju svi za koga? Za DPS. Mi smo rekli. Što se smijete, pa jeli? Pa smijem se, nažalost, to je to istina. Ja kažem, nažalost, to je to istina, da 90, od 85% do 90% za DPS. A ono rešto za bošnjačku stranu? Ono ćemo rešto ostaviti ova bošnjačkoj strani. Jeste, znam, tada je tako. Znači, ti ja 14 glasova koji ja dobijem. Sad ja nešto računam. Nije zapelo u crijevu. To ste provjerili. Od da. Šipovica do ovdje. Da. Nije zapelo na sudu. Evo, sve presuda, završeno, sve vodoprivreda, sve. Nije zapelo ni u rešavanju imovinskog postupka. Morim kameru da zoomira i ovu priznanicu koju je meštani dali 5.500 eura od svega novca. Vi platili čovjeku, da se ne buni, da napravi problem. 5.700. Od vaših para? Od naših para. Od naših para. I sad smo mi kupili te pare i sad ljudi viču, vi ste lopovi. Uzeli ste nam pare, vode nema. Nema vode? Nema. Da možda tu, evo sad ja, možda lupam. Oni upravo za to, jednostavnim obećanjem, doće vam voda, samo glasajte, ne dobijaju glasove. Može li to biti? Može. Je li vama to kad palo na pamet? Jeste. A vama? Opet smiješno. Jeste. Pa što bi vam smiješno, dao? Smiješno mi je, Sadikoviću, što sam ja bio taj koji je lagovao narod. Ja sam taj bio. Koji je šao od kuće do kuće i lagao u ime DPS. Ja sam taj bio. A niste vi znali da lažete? Vi ste bili sigurni ja da će voda doći? Ja sam lagao. Ne, njega lažu dole. Znači, on lažne... ja sam slagao. I jer mene jedan visoki funkcioner obeća u opštinu, ja slažem 100 ljudi ovdje i uzmem glasove. I tako osme, i tako osme, tako 12, i tako 14, tako je stalno bilo. Znači, stalno je to se dešavalo. Ne, nisam takav da budem kao političar. Ja da sam političar, pravo da vam kažem, ja vam nikad ne bi doveo vodu. Bio bi dobar DPS-ovac jer toliko obećanje od 2008. godine kako je gospodin Tarzan bio predsjednik opštine i završio sve ovo što vi vidite. Jeste, ovo prvo obećanje, nemojte ga sad. Ne. Pa da. Eno, Tarzan Milošević nije dao obećanja, nego realizovao projekt. Pa gdje je voda? Ali on nije tu. On je otišao tako. 6 godina. 6 godina je ova. 2010. godine Tarzan napušta opštinu Bjelopolje. A sad ću se ja nasmijati i određenoj logici. Jer ja dobro znam. A nije teško znati. 10 dana rada. Najviše. Ama kam da pukne, ne može 11. je potrebno da se tu napravi kaptaža i da voda dođe ovdje. Tačno. Jer sve je ostalo urađeno. Tačno. Tačno? Tačno. Pa što Tarzan ne uradi to od 2008. za 10 dana? Dok je Tarzan bio, ja po mome gledištu, po mome svačanju, da je on pomagao
ova sela. Tarzan znači, je što ubilo, kritiku, koji je voda Tarzan, ni počela ovo. Da je trebao za 10 dana, koji je doveo ta vodovod do više sela i investirao 30.000 eura. Znači, legenda o Tarzanu i dalje živi u Bijelom polju, pogotovo razvijicu. On je bio idol za ovo selo. Nećemo sad Diković se vraćati znači, na obećanja Tarzana. Tarzan, sve što je obećao, ona most što si danas prošao, to je Tarzan napravio. Ovu školu što si vidio ovdje, to je Tarzan napravio. Tako se to u Bihoru kaže, pa i ovdje na Zmincu, gdje je ova škola, bez vode je naravno. U času kada im je voda tik iznad sela trebala stići, imala je 20 đaka. Sad ih, 8 godina kasnije, broji 4 puta manje. Ima ih 5. Živu vodu nemaju Zmičani, ali živu legendu imaju. Blago onom ko već to živio i moje se rasta ljuditi. Znači, on je ostao već to da ga ovo selo spominje. I da glasa za njega? Za glasove ja više ne znam. Dobro. Stvarno nije sad sam više... Sad neko ode u drugu partiju, ja ću ga glasiti. Nije sam sad ova... Ne znam. Neću slobodno. I Tarzan živi u ovo selo već to. Kao čovjek i kao prijatelj ovoga sela. On će večito živjeti. Dok je goj ove škole i ovoga puta kojim vi prolazite, on će živjeti u ovo selo. Kao čovjek koji je doveo vodu, ama tu taman više sela. Tačno. Da vas namame svakih narednih izbora da glasate za DPS. Nećemo. Jer samo malo tu da se čarne i voda stiže. Nećemo više. A to o politici nećemo danas. Ne, o vodi ćemo. O vodi. Nas interesuje voda. Politiku, ova lokalna, neka voda u politici. Ali ja samo istinitu priču pričam. Ono što sam bio, znači bio sam s Tarzanom saradnik, koje nam odovoljavalo sve, bre. Sve. Mi smo mogli da završimo što smo htjeli u tu uopštinu. Ovo pređe više u legendu o Tarzanu. Pa nije, legenda je čovjek. A ne u priču o vodovodu. Ali je legenda čovjek. Evo. Stvarno je priča katastrofalna. Zbog 10 dana rada i 10.000 eura, vi evo, 10 godina bez vode, kraj vode, s mukom dovedene do... Sluša, ja ću da reknem nešto. Ja sam otvoren, mene ne briga, niću da poručim predsjednik opštine. Prvi put je došao u školu. Obećao je ne 10, no 17. Hiljada. I to je ljudi rekli, kad mi dobijemo, sve će to biti. To je bilo prije 2-3 godine. Od toga nema ništa. To je zadnje obećanje. Jer ja mogu samo Žurića da pitam, može li jedan sat bez vode? Ja baru koristim. A nekih se samo oko 15.000 eura procjenjuje vrijednost da voda na Zminac dođe. Tu obavezu što je na sebe davno uzela lokalna samouprava nikako i da završe. Što li za Boga, pitamo se dok Zmičane pitamo da li očekuju i pred ove izbore novu delegaciju s obećanjem starim. Če oni sad doći? Za koji dan? Gdje? Da Zmičane. Ovdje neće. Ovdje neće. Ovdje ko dođu, more samo da ode i izađe. Ovdje neće, sigurno. To im ja garantujem, ovdje neće. Mislite na ljude iz DPS? Mislim na ljude iz DPS. DPS. Naročito predsjednik opštine. Sad ste me zbunili skroz, pa ste vi dalje u DPS? Jesam. Mi smo... Eno. Ja znam da i vi jeste, čak ćete možda biti predsjednik odbora. Ne. Nećete. Aha. A jeste li u DPS-u? Jesam. Ja sam član DPS-a. Da. I ja. Ali nikad neću biti... Ali Tarzanovog? Tarzanovog. Ne Acovog. Oni neka ga dijelu, kako hoće. Znači, ja samo pričam jednu istinitu priču. O jednom čovjeku koji je bio velikan za ovo selo. Koji je učinio da ga ovo selo pamti dok je života i posle naše smrti. I moje i njegove da će se pamtiti ovo selo i priča o Tarzanu Miloševiću. Jer je on ostavio posljedice. Posljedice vodu da je gledate, a da je ne pijete. Da je ne pijete. I da je za izbore glasate kad vam je obećaju da će vam je spuštiti. Nema toga ništa. A od toga nema ništa. Nema ništa. Zato je legenda, nema priče. Za to, eno. Se sad složi s vama. Tarzan ćemo DPS. Jel tako? Tarzan može da utiče... Da nećemo vodu piti.
Recimo, ljeba jes. Ovo mogu da kažem. Tarzan, da, sad jeste. Tarzan mora da utiče na Žurića da ovo uradi. Moj prijezir je Sadiković. Smješkan. Ja pijem, ja vam, a vi ja se smješkan. Samo smješkan da neću, čini mi se, dožive da se napijem s taj vode. Ne. Mi one nemamo što, vode da pijemo. Voda, voda, stalno. Voda. Jedino znači, voda. Dolazio ti tri puta, nije si uspio pred izbore, kad treba. Da realizuješ ovaj intervju. E, ovaj put će da upali. A sad nemamo vode, Sadikoviću, nemam čim da pijem. Ali možda, evo, da završimo intervju. Ključno, kad opet dođu da obećaju vodu. Nema. Hoćemo li glasat? Ne. Još ovaj put? Ne verujem. Još ovaj put? Ne verujem. Još ovaj put? Šta misliš da nisi ti došao mene ovdje, rekao i da nisi došao? Ne. Kako bi te ja... Ne, sigurno. Prezivao? Ali tako je bilo i 8. i 12. i 14. Isto smo tako pričali, nemojmo ljudi, još ovaj put. Pet kuća. Ama čekajte, pa zbog Tarzana. Tarzan je direktor politike. Ne. Tarzan ima svoje mjesto. Tarzanov DPS je on direktor. Slušaj, ja što se mene lično tiče, ja znam zašto ću. Dobro. Crna Gora, volim te. Ja ovako. Sad da dođe, kao što si rekao malo prije, da dođe. Ona, da nam obeća, dobro, da će voda doći, dobro, za 10 dana, dobro, što ga ne bi glasao? Ako on obeća, a nema toga ništa... Slažete li se s Burazerom? Znači, od 2008. godine, nemoj da skupiš 10.000 opština, pomogne ovo sirotinsko selo koje se isključivo bavi stočarstvom i poljoprivredom, koje nema jedno radno mjesto u javnoj ustanovi. Jedno javno mjesto, nemamo radno mjesto s ovoga sela u javnom ustanovi. Pa da vam molim puste vas, vodu. Molim vas. Pa molim ja je li, vas. Je li to? Da je li vam puste to? Vodu pa da i ne glasate posle. Pa znači treba da glasamo da nam puste vodu. Vi ste obećavali u njihovo ime? Jeste. Ne, ja. Jeste. Tačno, ja sam lago. Jeste. Ja sam lago. Ja sam lago godinama ova narod. I dosta mi je više. Nećete više. Ne. Da se vidimo ko je kakav. Prvi put, ja neću reći lagali, ali prvi put, a treći put polazim i konačno stižem da napravim intervju o problemu ljudi sa Zminca. Više nas lagat neće niko. Ljudi, poruka za kraj. Sigurnim korakom. Naprijed. Sigurnim korakom, dakle, kojim Zmičani idu, žedni, preko vode. Eto, tako mi, ko i Petar Ivanović, utičemo na glasače i koji on, molimo ih, još ovaj put ga glasajte. Glasajte, DPS, dakle, tako vam onih gusaka očerupanih, čije per je prosipa onda ministar poljoprivrede. Glasajte ih još ovaj put. Tako vam perja prosutog širom Crne Gore o blagostanju u kome živimo, molimo vas, glasajte ih. I pitamo vas, a koga bi drugog? No, nije sve u peri. Nešto je i u parama, baš. Odlazeći sa mjesta ministra poljoprivrede, prepuštajući ga opoziciji i idući na funkciju potpredsjednika vlade, Petar Ivanović, saznaju mediji i NVO Mans, upumpa od za poljoprivredu izdvojenih para u lokalne budžete za investicije u ruralnu infrastrukturu 700.000 eura. Bilo to u maju ove godine. Poređenja radi, recimo u maju prošle godine je po istom osnovu izdvojeno više od 20 puta manje, samo oko 20.000 eura. Čudo su izbori. Poređenja radi, recimo i to da je opštini Berane u kojoj vlada opozicija, u jednoj od većih crnogorskih opština, dakle, od tih 700.000 eura uplaćeno svega smiješnih 2.000 eura. U stvari, smiješnih ili za plakanje, zavisi kako ko gleda. Tragikomično ili već kako ko gleda, može se odgledati i ova priča što slijedi, priča Marka Mišića o Dakićevcima, radnicima, najagilnijim u vrijeme kada su ovi isti, tada mladi, lijepi i pametni, što i sada vladaju, dolazili na vlast prije 27 godina, ama Dakićevaca vam, glasajte ih još ovaj put.
Sedam decenija nakon osnivanja nekadašnjeg giganta Radoja Dakića, bivši radnici osjećaju se tužno. Teško. Teško. 50.000 usta ostalo gladno kad su našu fabriku, ova država, zatvorili. Bivši radnici, sada povjerenici, njih 1700, više od 7,5 godina protestuju pred zgradom vlade, kako bi ostvarili svoja potraživanja u iznosu od oko 50 miliona eura, prema pravosnažnoj sudskoj presudi koja je donijeta prije 10 godina. Oni traže 77 neisplaćenih plata, plus kamate. Zbog nezainteresovanosti investitora za kupovinu zemljišta Radoja Dakića, do sada je propalo više od 7 sudskih prodaja. Za sve krive vladu, posebno onoga koji je na njenom čelu sve ove godine. Poslije svega, traži mandat da nastavi i Velino Gomću da me vodim, korako, i to sigurni. Glavom treba neko da ne vodi, neko ko zna. Treba da je sramota, bre, sad tražit sad ponovo mandat. Umjesto se makne više, ovođene 7,5 godina ugnjetava i maltretira i neće da primi nikoga na razgovor. Sram ga bilo, mislim, to je sramota, bre. Ja ne znam, meni je stid kad vidim, kad on kaže poslanicima koji traže ga, da su bitangi, da su kreteni. A oni treba njega da kontrolišu. Pa znači li se živimo, ljudi? Preuzeo je sve institucije na sebe i svu odgovornost na sebe. Ovu ulicu treba nazvat ulica žrtava tranzicije. Milo Đukanović. Radnička je muka pregolema. Dakićevci su čak i tortu donijeli, prisjećajući se šta je simbol propasti naše industrije nekada proizvodio. Proizvodili smo godišnje 1000 mašina. To je 3 mašine dnevno. To je bilo približno oko 500.000 maraka, u ono vrijeme su bile marke, 500.000 maraka dnevno. Bilo je tada cirka 4.000 radnika. Radilo se 3 smjene. Brujila je fabrika, naša je fabrika bila kao grad, kao mnoge druge fabrike. Znate da je Crna Gora tada bila država radnika i činovnika, a danas je država povjerilaca, dužnika, žiranata i sirotinje. Sram ih bilo! Uvozimo sve i radnike su počeli da uvoze. Dakićevci sa svijetom gledaju na doba socijalizma. Problem je za ljudi veliki. Oni su životno vezani za funkciju. Oni kad se matnu sa funkcije, oni idu u zatvor. Ono rukovodstvo koje je 88. se zvete palo, oni su pošli kući. Niko je pojeli ste jagnje i zdravo. Ovi direktno idu u zatvor, ljudi. Pitaju se kako smo mogli prije toliko godina da proizvodimo mašine, a sada ne možemo. Nije Dakić mora mašine da proizvodi. Mi smo bili, jedino je raketa i vojna i avionska industrija bila u složenosti ispred nas. Mogli smo da radimo što hoćete. Kuće ova omladina, kuće djeca, da se bavi kriminalom, haos. Daj postičite ljude da imaju porodice, ko će da ide s tim autoputem? Će li Kinezi da idu? Dakićevci su na kraju otišli, a nisu uručili tortu. Ne primaju torce, mi smo onda planirali, pošto oni neće ovima kolegama kojima je danas rođendan, da damo tortu. I da, mi mama. Rekli smo im da smo im direktno naručili, da nismo kuvali kuće, da ne moraju provjere vršiti, ali oni štite, oni premijera od nas. I tako je završeno obilježavanje 70 godina Radoja Dakića, nekadašnjeg giganta crnogorske industrije, sada giganta samo u sjećanju. Idemo dalje u magazinu Bez granica i pitamo se šta je crnje u Crnoj Gori u ovo predizborno vrijeme. Jedno ubistvo u crnogorskim gradovima sedmično ili dva, nekada i tri, smrtno stradala u saobraćaju na našim drumovima, opet sedmično. Za ovo prvo, tako bar piše u zakonu, postoje službe zadužene da rade na tome da ubistva spriječe. Za ovo drugo, stradanje u saobraćaju, postoji mnogo toga što bi svako od nas mogao da učini i da pomogne da se to ludilo obuzda. O tome slijedi priča. Svaki izgubljeni ljudski život je tragedija. Na našim cestama u prethodnih 20 dana izgubljeno ih je 12. Imamo situaciju koja se dešava u zadnja dva mjeseca, koja mogu slobodno reći je sa aspekta bezbjednosti saobraćaja alarmantna. Za
Za 9 mjeseci ove godine u saobraćaju je poginulo 45 osoba, a više od 1800 ljudi je povrijeđeno, u skoro 4000 saobraćajnih nezgoda. Najčešće je zbog te proklete brzine, potvrđuje vještak Goran Čarapić, koji je bio na uviđaju nakon nekoliko posljednjih nesreća sa smrtno stradalima. Osnovni uzrok nastanka takvih saobraćajnih nezgoda, po mom mišljenju svakako, jeste enormno prekoračenje brzine na pojedinim dionicama puta. Novinar Saša Marković, koji godinama prati oblast saobraćaja, kaže da u razvijenom svijetu postoji takozvano upravljanje bezbednošću saobraćaja. Moramo da imamo koncepciju, jednu državnu koncepciju na nivou države koja će da se bavi konkretno bezbednošću saobraćaja. Ne može to sama policija da radi. Osim konkretne prekršajne i krivične odgovornosti prema samom vozaču koji napravi grešku, treba da postoji jedna šira odgovornost, stručna odgovornost, profesionalna, moralna odgovornost, a ja bih rekao i politička odgovornost za stanje u bezbjednosti u saobraćaju. Profesor Mašinskog fakulteta Milanko Damjanović, koji vodi predmet bezbjednost saobraćaja, kaže da treba mijenjati navike ljudi. Sve promijenimo, usavršimo i puteve i vozila, ali navike kod osoba koje učestvuju u saobraćaju ne možemo da promijenimo. Samo da se pogleda kultura i pješaka i vozača u jednom gradu, dovoljno je da oslika naše stanje bezbjednosti saobraćaja. Jedan od najvećih problema je renovirani put Podgorica-Cetinje put 2. Naši sagovornici kažu da se tu prebrzo vozi, te da je potreban sistemski odgovor. Najčešće smo imali saobraćajne nezgode sa teškim posljedicama na dijelu puta, da kažem, od Budve preko Cetinja ka Podgorici, znači pri čemu je taj dio Cetinja do Podgorice dominantan. Taj čitav put je doživio neku svoju rekonstrukciju tokom ove godine i očekivali smo da će zbog boljih uslova odvijanja saobraćaja, zbog manje potrebe za nepropisnim preticanjima, stanje bezbjednosti saobraćaja na ovom putu biti značajno bolje. Put ima i dobru saobraćajnu signalizaciju sa aspekta određivanja brzina na pojedinim dionicama. Međutim, put, po znacima navoda, izaziva vozača da sa jednim automobilom vozi svoje vozilo daleko većom brzinom od one koja bi bila bezbjedna. Ne možemo da napravimo put koji ne oprašta greške. Ne možemo da napravimo put koji samom vozaču kaže imaš pistu pred sobom, vozi brzo, ali ako napraviš grešku, ti nećeš preživjeti. Znači, moramo da obratimo pažnju na te aspekte, sa tim stvarima moraju da se bave stručnjaci iz bezbjednosti saobraćaja. Ne mogu da se bave pravnici, ne mogu da se bave ekonomisti, ne mogu da se bave čak ni neke nevladine organizacije. U policiji kažu da su problematični putovi koji iz Podgorice idu ka Nikšiću. Put od Podgorice preko Danilovgrada za Nikšić je bio karakterističan po velikom broju nezgoda sa poginulim licima i put koji se javlja stalno kao izuzetno kritična dionica je stari put Podgorice-Danilovgrad, gdje zbog nedostatka prostora za kretanje pješaka imamo stalno saobraćajne nezgode u kojima smrtno stradaju pješaci, odnosno biciklisti. Nisu kažnjeni oni koji noću voze trke po glavnom gradu. Trke motociklista tokom noći, znači gdje se vozi, ne mogu sad da kažem, 100 km na sat najmanje. To su neki apsurdi. Apsurdno je da državni organi, nakon svega što se desilo, bezbjednosti saobraćaja ne posvećuju dovoljno pažnje. Zato su se aktivisti nekoliko nevladinih organizacija okupili i organizovali protestnu šetnju. Današnjom šetnjom ukažemo na ozbiljnost problema bezbjednosti saobraćaja u Crnoj Gori i naravno istovremeno na hitnost sistemskog rešenja ove oblasti. Moram da kažem da smo izuzetno zabrinuti zbog ovoga što vidimo i u međugradskom saobraćaju i u Podgorici u poslednjih nekoliko dana i nedopustivo je da ovo nastavi da se dešava. Nesreće koje su se desile prethodnih dana da nijednog roditelja ne mogu da ostave ravnodušnim. Postoje situacije kada, odnosno, nažalost, mi u Crnoj Gori često moramo da čekamo da se ovako nešto desi da bismo odreagovali. Glavna poruka poslata ispred zgrade MUP-a. Da se kompletna vlada Crne Gore i Ministarstvo unutrašnjih poslova u njoj sa upravom policije hitno angažuju na rešavanju ovih problema. Naredni dan nevladini aktivisti su se okupili ispred vlade. Mnogo je problema u saobraćaju, ja nisam stručna, ali kao učesnik u saobraćaju i kao građanka vidim da se dešava puno toga što me plaši i to je neka reakcija
mislim da je najmanje što možemo da uradimo da izađemo i da kažemo to je problem i hoćemo rešenja od stručnih ljudi. Da, vlada Crne Gore hitno održi vanrednu sjednicu na kojoj će jedina tačka dnevnog reda biti aktuelna kriza bezbjednosti saobraćaja u zemlji. Da se sjednica održi u proširenom sastavu i da istoj prisustvuju predstavnici akademske zajednice, univerziteta i civilnog sektora. Zahtjev broj 3. Da se na sjednici utvrde nosioci i rokovi za izradu akcionog plana za smanjenje saobraćajnih nesreća, da se ustanovi sistem za upravljanje bezbjednosti saobraćaja i imenuje tijelo ili organ koji će biti isključivo nadležno i odgovorno za ovu oblast. Da se pojača prisustvo patrola saobraćajne policije na svim putevima, intenzivira kontrola saobraćaja i da se počinioci saobraćajnih prekršaja neselektivno procesuiraju. Glavni problem je nepoštovanje propisa i pravila. Koliko je sve ovo problem u glavi? Veliki je problem. Veliki je problem i u glavi, i u vaspitanju, i u obrazovanju, i u, na kraju krajeva, kulturi življenja, jer i saobraćaj i sve ostalo je kultura življenja. Moramo naučiti da se moraju poštovati pravila. Mi smo majstori da pronađemo rupu u zakonu, mi smo majstori da pronađemo brata kumovog prijatelja koji je komšija moga druga koji je prošao kroz crveno, pa dajte da mu pocijepamo tu kaznu. Na ovu današnju akciju vi ste zvali građane. Gdje su građani danas? Ja se nadam da su ušuškani jeli negdje i da ne prave prekršaje u saobraćaju, makar to, ili već da nisu ugroženi u saobraćaju, ako nisu mogli izaći da pokažu nekom većem broju da je ovo problem koji se i njih tiče. Ostali građani su na Facebooku. Ostali građani su, vjerovali ili ne, na naš poziv da dođu ovdje, nas građana i nevladinog sektora, komentarisali zašto ispred vlade opet rušite državu. A država jeste kažnjavala, i te kako. Izdali smo 100.501 prekršajni nalog za 8 mjeseci ove godine. Podnijeli smo 13.041 zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka i oduzeli 6.500 vozačkih dozvola. Međutim, i pored svega toga, to nije bilo dovoljno. Iako policija ne može sve sama, Marković smatra da može da radi efikasnije, da se usmjeri na kažnjavanje onih koji divljaju. Apelovao bih na njih da se više pozabave samom bezbjednošću saobraćaja nego kažnjavanjem građana. Dakle, više patrola pokretnih koje će da kažnjavaju vozače koji stvaraju smrtnu opasnost, koji pretiču u zatvorenim krivinama preko pune linije, nego na one vozače koji ograničenje od 50 km na sat prekorače za 5, 10 ili 15 km na sat. Stižu predlozi da se putevi bolje označe. Smatram da bi mogli da utičemo na smanjenje tih nezgoda postavljanje određenih svetlosnih davača upozorenja, kao što ih imamo na nekim kritičnim tačkama, da li je to žuto trećuće, signal žuti trećući, ili pak neki displej sa ispisima smanji brzinu zvučnim signalom, gde bi mi njega u tom momentu, u toj kritičnoj krivini ili delu pravca gde mora da poštuje to ograničenje, uticao da smanji tu brzinu i na taj način bi njegovu pažnju zaokupirali i on bi delovao na to smanjenje brzine. Jedan od predloga je i povećanje kazni. Ukoliko bi se povećale kazne za određene prekršaje koje rade naši vozači na drumovima, a to su prvenstveno prekoračenje brzine, preticanje na punoj liniji, prolazak vozila kroz crveno svjetlo, sigurno bi se smanjile saobraćajne nezgode. Savremene uređaje za kontrolu saobraćaja, takozvane pametne radare, koji će biti postavljeni na 75 lokacija, čekat ćemo do naredne godine. Saobraćajna policija će, kao što to uvijek najavljuju, pojačati kontrole. Uradit će i platformu za prijavljivanje saobraćajnih prekršaja. I u gradskim ulicama bit će pojačane kontrole 24 časa dnevno. Također bit će i 24-časovno angažovanje policijskih vozila bez policijskih oznaka, popularnih presretača, kao i civilnih policijskih vozila. Uloga škole, a posebno porodice, izuzetno je važna. Prvo mesto, kad govorimo uopšte o faktorima bezbednosti saobraćaja, oni koji bi morali da vode račun su porodice. Porodice moraju da utiču na svoju decu, na svoje najbliže, da redovnim upozorenjem i uopšte posebnim skretanjem pažnje, kada su samostalni u vožnji, da ih upozoravaju, da im skreću pažnju, da ih kontrolišu. Kad dođemo do takvog sistema gdje će porodica biti ključni faktor u obrazovanju, u smislu povećanja svijesti o bezbjednosti saobraćaja, da ćemo imati dobre rezultate. I na kraju, pamet u glavu. Ceste služe da se njima putuje, ugodno i bezbjedno. Da svi stignu tamo gdje su krenuli.
Veliki španski pisac Cervantes zarobljen je u pomorskoj bitci u 16. vijeku pa prodat u Lucinju na trgu robova i otkupljen je 5 godina potom da bi se oženjen u Lucinjankom Dulcineom čuvenom vratio u Španiju. Gdje je Cervantes danas u svjetskoj literaturi? Znamo. Gdje je trg robova u Lucinju? Nažalost, znamo. Zazidan sumnjivom gradnjom, sa dozvolama Ministarstva kulture, nedostupan je turistima. Pa i komši i poslaniku iz vladajuće istina manjinske stranke. No, ovaj put nećemo o politici, nego o kulturi. A za jedno turističko mjesto od životne je važnosti da čuva ovakve priče, kakvu ćete sada pogledati, a koju nam priča Suzana Ganić. A nakon toga, jedan primjer priča o kulturi življenja, što nam je iz Nikšića šalje naša Dijana Blagojević. Kulturno, samo kulturno, privodimo kraj ovaj magazin Bez granica, tik pred izbore, na koje kulturno, samo kulturno, glasajmo se. Miguel de Cervantes, bez brige, provjerili smo, nije u biračkom spisku u Lucinju i nema pravo glasa, ni Dulcineja, te stoga neće doći iz Španije na naše izbore. Još ovo odrečem, prebacuju neki, a kako već dosadi sa onom odjevom za 7 dana, opet gledajmo se, mijenjam je i kažem za tačno 6 dana, gledajmo se. 2,5 milenijuma istorije čuva Ulcinski stari grad, bogata tradicija, kultura, legende, ono su što Ulcin čine posebnim. U 17. vijeku ovdje na ovom mjestu nekad je vrvjelo od robova. Poznato je da je Ulcin bio omiljena gusarska destinacija. Oni su iz Afrike dovodili crno roblje, ali najpoznatiji ulcinski rob svakako je slavni španski pisac Miguel de Cervantes. On je prema legendi od 1575. godine do 1580. godine bio zatočen među zidine drevnog starog grada. Tu se i zaljubio i odveo svoju Dulcineu kada je njegov otkup bio plaćen. Mi pokušavamo i ja se iskreno nadam da u sljedećih godinu dana ili tako da napravimo jedan mini videoklip ili da kažemo da je mini dokumentarac o Cervantesu kako bismo mogli to predstavljati raznim turistima koji dolaze da posjećuju naš grad. Naravno, ukoliko dolaze oni u stari grad, hoće da posjete muzej, tu će imati priliku da sjede, da pogledaju 5 minuta kratak film o Cervantesu, kako se sve odvijalo prije i tako dalje. To je mnogo bitna stvar. Naprimjer, evo, to su neke sitnice koje naravno ćemo razmatrati u narednih godinu dana da napravimo. Postoji jedan projekat da se napravi kao jedan spomenik o Cervantesu i Dulcineji, da to bude zanimljivo, naravno da se ljudi slikaju, da to bude kao jedan simbol Ulcinja. Priča o Cervantesu kao ulcinskom robu već je zaživjela, ali svi zaboravljamo da je Cervantes bio i ulcinski zet. Ulcina, ja. Dulcineja. Dulcineja. E bukara Ulcine. Cervantes kao Cervantes, iako je bio ulcinski zet, iako se smatra da je bio ulcinski zet, on nije naša ličnost. Naša ličnost u ovoj situaciji je Dulcinea. Nju moramo predstavljati. Ona je ta prelijepa djevojka, ta prelijepa cura koja je još misterija. Niko ne zna ni kako je otprilike mogla izgledati, ni gdje su se otprilike mogli sastati i tako dalje. Sve su to nagađanja, ali to je legenda, još jednom kažem, i to se mora predstavljati kao legenda, jer turisti uživaju u tim misterijama. Sito, dva mi okapite. Pa što mi sad u mene? Hajde što, skapanu vrati. Ne ide. Eto, nisam manju sad. Sire tešo da ti. Sire. Thank you.
Poznato je da su Cervantesa 1575. godine po povratku s Korzike, gdje je bio na liječenju zbog lijeve ruke koju je izgubio 4 godine ranije, zarobili gusari pod komandom čuvenog zapovjednika Arnauta Mamija. U Ulcinju tvrde da je iz samog njegovog imena jasno da se radi o etničkom Albancu koji ga je dopremio Ulcinj. Kako je kod Cervantesa pronađena neka važna pismena poruka za španskog kralja, procijenjeno je da je to veoma vrijedan rob i da se za njega može dobiti mnogo novca. U osmanskom Ulcinju je više od 200 godina postojao trg robova na kojem su dovođeni i preprodavani zarobljenici iz neprijateljskih zemalja. Familijama ili njihovim opštinama bilo bi javljeno da se oni nalaze tu, a kako bi porodica, rođaci ili ko drugi odlučili da plati otkup, trgovina je obavljena na neutralnom terenu, obično u Dubrovniku. Cijena se kretala od 30 do 100, u izuzetnim slučajevima 200 zlatnika po robu, ali za Cervantesa je zatraženo čitavih 500 zlatnih talira. Toliku svotu niko u Španiji nije htio da izdvoji, tako da je on u Ulcinju ostao puni 5 godina. Bio je polurob. Danju je šetao po utvrđenom gradu i dozvoljenim stazama, izazivao pažnju djevojaka pjevajući divne španske serenade, a najčešće je pisao očekujući otkup. Njegov otac je morao da proda imanje i tako oslobodi sina. S njim je otišla i Ulcinjanka koja se u međuvremenu zaljubila u slavnog pisca i ona mu je kasnije poslužila kao inspiracija za čuveni roman, kaže legenda. A to je znamenita Dulcinea, odnosno Ulcinjanka, jer ime dolazi od riječi Dulcinjo, kako se Ulci nazivao na romanskim jezicima. Ono što istorijski dokazano jeste da se prije nego što je oslobođen i krenuo je za Španiju, u septembru 1580. godine Cervantes morao braniti od optužbi da je sarađivao sa berberskim, alžirskim i libijskim gusarima, kojima je inače Ulcinj bio sigurna baza. I dok u turističkoj organizaciji Ulcinja planiraju snimanje dokumentarnog filma o Cervantesu i njegovom boravku u Ulcinju, Ulcinjanin Munib Abazi već je uradio pozorišnu predstavu na tu temu i to veoma uspješno. Arnaut Mami, kapetan Mami koji smo ga zvali, je ulovio Cervantesa u jednom pješnom danu koji je bio ovdje, su se skupili ljudi, znači najbogatiji ljudi tada Ulcinjani koji su kupili robove. I robovi su, znači robove mislio sam na crnce koji su ovdje živjeli, koji dan danas su u ovom gradu. Cervantesa imate jednu ćeliju gdje je on živio. Hranili su ga naravno Ulcinjani koji su živjeli ovdje. On je bio jako dobro tretiran. Počeo je čak da nauči i naš jezik. Kao rob mislim da ne možemo reći da u onom smislu robstva da smo ga tretirali nešto loše. Znači on je bio slobodan čovjek, živio je ovdje. Kao što su živjeli i svi robovi koji su bili u Ulcinju. Robovi su uzimali ulcinska prezimena. Radili su po maslini jer su bili velici, kapetan ih je tada ulovio samo na ljude koji su dosta bili veliki. Mislim na veliku na snazi jer nam je trebala ta pomoć snaga, znači trebalo nam i na maslinu i na brodu. Imali su svoje mjesto zrnci gdje su se pokupili, gdje su fuša rave ili polje crnaca gdje su se oni sastajali. Naravno crnci su imali i svoje pjesme i pretpostavka je da naša ulcinska pjesma, to jeste naša ulcinska igra, Dumšara Veli, potiče baš iz njihovih vremena, jer su oni imali jedan jako lijep zvuk, Gušara Veli, Jara Veli. To je jedan zvuk bio gdje smo je mi onda prekomponovali i napravili smo jednu pravu ulcinsku ribarsku igru. Servet i Fatima, dakle. Servet i Fatima. Naravno, kapetan je dao da su to vreme on zove Servet. Fatima je bila Mehmedova kćerka. Mehmed imao samo tu jednu kćerku. Ali eto, ljubav nema granice. Čak je bila ta jedna lijepa priča. Ja sam to sve prikazivao. Na kraju, naravno, u početku Mehmed Bek nikako nije htio i nije želio da da kako dati jednom robu svoju kćerku. Međutim, kad stigo harač i da Servet nije bio više rob, onda je zamolio kapetana da pođe do Mehmed Begove kuće i onda da traži ruku Fatiminu.
Španija je u aprilu ove godine proslavila 400 godina od smrti slavnog pisca Miguela de Cervantesa sa preko 300 kulturnih manifestacija širom zemlje. I dok Španija slavi, Ulcinjani sa sve većim žarom žele da dokažu da mit o Cervantesu nije samo mit, već istina. Trude se da dokažu da Cervantes zaista jeste živio ovdje među zidine starog grada i to punih 5 godina, da se zaljubio u lijepu Ulcinjanku, Dulcineu, iz njegovog poznatog romana Don Kihot, da je baš ta Dulcinea lijepa Fatima koju je on i odveo sa sobom iz Ulcinja. Žele da dokažu da Ulcin jeste bio mjesto boravka jednog od najslavnijih pisaca svijeta. Do tada legenda o Cervantesu živi baš ovdje među zidine starog grada. Kako prije 3 godine, tako i danas, Veselin Vučurović je jedini Crnogorac, a vjerovatno i Balkanac, koji u svojoj kući od stakla iz fotelje gleda u sunce, mjesec i zvijezde. Ja sam želio da napravim jedan iskorak u građevinskom, u termičkom i u električnom smislu. I pravo da vam kažem, napravio sam jednu kuću koja se može nazvati kućom iz mašte za porodicu, da konvenira okolini. U harmoniji s okolinom oslonjena je energiju sunca i zemlje, a opremljen kolektorima za zagrijavanje vode i solarnim panelima za proizvodnju struje, njegov dom je gotovo energetski samostalan, a Veselin srećan što živi u skladu sa prirodom i još srećniji što ne plaća visoke račune za struju. Vani je temperatura 15 stepeni, u kolektorima je preko 100 stepeni. Ovi kolektori rade i kad je vani minus 10, minus 15, oni rade samo da ima sunce. Ne zna se kada je ugodnije. Kad je snijeg, pa je sve bijelo, kad je zeleno, kao što je to sada slučaj, ili kad pada kiša, pa se ona spušta niz krov. Njegova mini solarna elektrana radi besprekorno, a čitav projekat je osmislio i završio sam, ne bez muke. Ipak plan je da za još 3 godine struju koju je isporučio u sistem naplati i tako vrati uloženo. Električna energija se proizvodi putem fotonaponskih panela. Ona proizvodi se jednosmjerna struja i ona se pretvara u naizmjeničnu i prikopčana je na niskonaponsku mrežu. Od kad je puštena ova centrala u rad, ona je proizvela 10 megawatt sati i predala je mreži. Želja mu je bila da se napravi više solarnih centrala i da njegova ne bude jedina koja je umrežena, ali se to nije dogodilo. Veselin otkriva da je otkupna cijena električne energije dobijene na ovaj način najniža u okruženju, što je veoma nestimulativno za ljude koji bi se odvažili na slična ulaganja. Interes stalan postoji. Ja sam napravio bezbroj procjena i projekata i za firme i za pojedince. Međutim, činjenica je da oni nisu smogli snage, nemate kreditnu podršku, nemate umreže, jer ovaj posao treba da radi država. Država treba da ga osmisli, a zato treba znanje. Znači, država mora da, ne da vam neko ide i da vam dijeli štedljive sijalice, da na to svodi politiku države. A uslovi su, kaže, na dohvat ruke. Ja radim projekte za ovo područje na 2000 sunčanih sati, a Nikšić ima 2248 sunčanih sati, što znači oko 12% više. Područje Podgorice, područje Primorja ide na 2600 do 2800 sunčanih sati godišnje. To je bogatstvo kakvo malo koja zemlja na svijetu ima, izuzev naravno Afrike i žarkog pojasa. Uprkos obilju sunca, Crna Gora ostaje u tradicionalnim okvirima, a Veselin sumnja da to nije slučajno. Hidropotencijal nije obnovljiv izvor. Bez obzira na definiciju koja preovlađuje, hidropotencijal, ako je obnovljiv izvor, šta će vam brana, imala ona 5 ili 200 metara? A šta sve brana prouzrokuje, to ekolozi odlično znaju. A šta prouzrokuje jedno termoelektrana, to pogotovo ekolozi znaju, ali to je još uvijek pod nekakvom paskom oskudnih informacija i namjere da se rade ove dvije primarne tehnologije, a one su u pravu, dugo traju zato što su u monopolu.
Da bi čovjek poštovao prirodu i živio u skladu s njom, kaže da je potrebno obrazovanje od vrtića pa naprijed. Svaki zločin prema prirodi, zločin prema čovjeku, a mi upravo na ovoj energetskoj osnovi, na kojoj danas egzistira ili insistira jedan dio društva u Crnoj Gori, on je zločin prema prirodi. Čineći suprotno, otkriva da se osjeća izvanredno. Spavajući u sobi od betonskih blokova, ona je uobičajeno oko 12 do 15 kvadrata. Znači, ta soba vam ima oko 50 kubnih metara vazduha. Vi taj vazduh potrošite za 3 sata. Posle toga udišite stan onaj vazduh koji je već prošao kroz vaša pluća. E sad, vidite u zdravstvenom smislu šta to znači. A ovdje to ne postoji. Ovdje to ne postoji. Znači, prvo zdravi ste, drugo imate stalan izvor energije, slobodni ste. Zato poziva ljude da se osvrnu oko sebe. Na svakoj tačci zemlje ne kukla. Postoji dovoljna energija. Sada je tehnologija takva da tu energiju možete da koristite. Samo kažite kakve su vam potrebe. Projekat vam može obezbediti da vi imate dovoljne energije i toplotne i električne, da na tom placu možete da živite nezavisno od bilo kakvih mreža, od bilo kakvih institucija koje vam nude struju, koje vam dovode struju, koje vam naplaćuju struju. Veseli na kraju postavlja jedno retoričko pitanje. Šta bi moglo da preživi na zemlji da jednog dana ne izađe sunce? I jedno konkretno. Ko vam garantuje da ćemo mi uopšte uspjeti da nekome prodamo struju koju proizvede, na primjer, neka zamišljena morača ili zamišljena tara ili ovaj dio.